Zachwalimo Gospodu za Jego dobrotu. Niech ma miłość bezkrajna, kraje wieczna bremena. Zajedno mogu tebi da služe sa svojim decom. Hvala ti za njihov brak koji je ozvaničen. Hvala ti što oni pripadaju tebi, pripadaju jedan drugome. I mi te molimo za tvoj blagoslov nad njihovim životima, da ih ti dalje čuvaš i vodiš, da se pouzdaju u tebe, da znaju da budu slični tebi, tako što opraštaju jedan drugome, kao što si ti njima oprostio, da su strpljivi jedan sa drugim, kao što si ti strpljiv sa njima, da vole jedan drugoga kao što ti voliš njih. Gospode, tebi slava pripada za naše živote, za naše brakove, za naše porodice i želimo da i njihov dom služi tebi. Ceo dom, njihova deca, njihovi bližnji, da vide da si ti glava među njima, da tebi služe radosno. Gospode, želimo tebe da veličamo i zahvaljamo ti za taj prvi korak, korak vere, nade i nadalje za tu ljubav koja ostaje, jer ljubav je od tebe. I tebi neka je večna slava i hvala i ovoga trenutka. Amen. Amen.